Tim Ministarstva pravde zahtijevaće odgovore od Vijeća za nacionalnu bezbijednost. Zašto resornom ministru Andreju Miloviću Agencija za nacionalnu bezbijednost ne pruža kontraobavještajnu zaštitu? Zašto ukoliko ja unaprijed obavještavam događaje koje ću boraviti i moj šef obezbeđenja i lice koje se bavi za moju zaštitu promptno obaveštava sva lica unaprijed o mojim kretanjima, ja nakon toga nemam nikakav izvještaj ni službenu zabilješku, niti upozorenje da li se u mom okruženju našlo neko OKG lice i sl. Ja bih samo pravio razliku između OKG lica i bi lica. Jer i članovi porodice nekog OKG lica mogu da se tretiraju kao bi lica, a da nisu kriminalci. Milović smatra da su mu određene izjave na sjednici odbora ugrozile bezbjednost, a odgovore na to ko je Šukoviću dao te podatke da iznosi, zatražiće i od šefa Biroa za operativnu koordinaciju, kao i od ministra unutrašnjih poslova koji su iz reda demokrata. Sad će neko morati da kaže, da stane pred crnogorsku javnost i kaže ja sam dao Predragu Šukoviću dozvolu da iznese podatke javno o štićenoj ličnosti. A onda će se prema toj osobi preduzeti sve ono što treba. Uslijedila je reakcija ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića. Dostavio je akte ovlašćenja date u susret sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu, koji, kako navodi, demantuju svaki pokušaj da se pripiše odgovornost tamo gdje je nema. Svako prekoračenje ovih granica i zadiranje u rad sektora od strane članova vlade, koji ta ovlašćenja nemaju, ne samo da umanjuje profesionalni ugled pojedince i institucije koju predstavlja, već je takvo postupanje suprotno duhu kolegijalnosti i međusobnog poštovanja, koji su ključni za uspješno vođenje i upravljanje državnim poslovima. Ministar Milović je šefa SPO-a Predraga Šukovića pominjao i kao razlog zbog kojeg je, kako je naveo, bivši premijer Dritan Abazović odbio da otvori dosije. Ozloglašene sedme uprave Agencije za nacionalnu bezbjednost, koje su činili upravo Predrag Šuković, ali i Zoran Lazović, Duško Golubović, pokojni Raspopović i svi oni u doba kad je Crna Gora imala najveći šverc i najveća ubistva. Pitajte Dritana Abazovića zašto je odbio to da otvori i koga on štiti. Pitali smo. Abazović kaže da je za vrijeme svog mandata više puta insistirao na otvaranju tih dosijeja. Tvrdi da, međutim, nije bilo sačuvane dokumentacije iz tog perioda. Smatra da Milović pokušava da skrene fokus sa slučaja Binalija Čamgoza, ali i drugih navodnih veza koje ministar, kako Abazović kaže, ima sa više kriminalnih grupa u Crnoj Gori i regionu. Još jedna izjava ministra pravde izazvala reakciju da je predsjednik Jakov Milatović od njega tražio da revidira odluku o pomilovanju sveštenika osuđenog zbog kriminalnih aktivnosti. Milatović navodi da je Milović obmanuo javnost, da je posrijedi bio zahtjev o razrješenju spornih činjenica u dopisu, te da je svakako mišljenje ministra pravde u tom pogledu, kako kaže, pravno neobavezujuće.